Na osnovu odluke vlade Republike Srpske o usvajanju akcionog plana zapošljavanja u Srpskoj za 2016. godinu, Ministarstvo rada i Boračko-invalidske zaštite Srpske i Zavod za zapošljavanje raspisali su javni poziv poslodavcima i nezaposlenim licima za korištenje sredstava po osnovu 4 projekta. Riječ je o projektu podrška zapošljavanju u privredi, čija je vrijednost oko 6,1 milion maraka, a koji sadrži 4 komponente. Objavljen je javni poziv za sufinansiranje projekata zapošljavanja. Imamo znači 4 projekta. Projekat podrške zapošljavanju u privredi Republike Srpske u 2016. godini i u sastavu tog projekta je projekat obuke prekvalifikacije i dokvalifikacije. Vrijednost projekta je 6.100.000 konvertibilnih maraka. Zatim projekat podrške zapošljavanju i samozapošljavanju djece poginulih boraca Vojske Republike Srpske, ratnih vojnih invalida Vojske Republike Srpske i nezaposlenih demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske u 2016. godini zajedno do posla, znači pod nazivom kakav je i do sad bio, u vrijednosti 2.630.000 konvertibilnih maraka. Zatim projekat podrške zapošljavanju lica iznad 45 godina starosti u 2016. godini u vrijednosti od 1.409.000 konvertibilnih maraka i projekat podrške zapošljavanju pripravnika sa završenom visokom stručnom spremom u vrijednosti 5.960.597 konvertibilnih maraka. Tako da možemo reći da je znači ukupna vrijednost svih ovih projekata negdje oko preko 16 milijuna konvertibilnih maraka. Projektom je obuhvaćeno zapošljavanje lica sa evidencije Zavoda za zapošljavanje Srpske na neodređeni vremenski period, odnosno na puno radno vrijeme sa stepenom stručnog obrazovanja od nekvalifikovanih lica do onih sa visokom stručnom spremom, koji aktivno traže zaposlenje i prijavljeni su na evidenciju prije dana objavljivanja ovog javnog poziva. Ja ovim putem pozivam i poslodavce, znači koji žele da zaposle nezaposlena lica, zavisi znači od ciljne grupe. Bilo je do sada dobar odziv, naročito kada su bili u pitanju pripravnici, mada prošle godine nismo imali pripravnike. Pozivam da učestvuju u projektu i pomognu u zapošljavanju i naravno i u, da kažem, popune ako svoje potrebe za radnicima, a također i nezaposlena lica koja žele da registruju vlastiti biznis ili da i oni sami traže ta neka radna mjesta zajedno sa nama. I ja očekujem da će u Bijeljini biti veliko interesovanje, jer mnogo poslodavaca je raspitivalo se kada će biti objavljen javni poziv, tako da imamo, ja mislim, i hotel Drina koji namjerava da zaposli malo više radnika i tako da očekujemo da će biti, zavisi od raspoloživih sredstava, da će biti dosta zainteresovanih. Ovaj javni poziv otvoren je mjesec dana. Ovaj javni poziv je otvoren mjesec dana, znači do 3.6. ove godine i već od danas znači može da se podnese zahtjev sa potrebnom dokumentacijom, postupak je jednostavan, znači kao i do sada, tako da već, ja mislim, većina poslodavaca zna koja je to dokumentacija. Svaka lokalna zajednica u Srpskoj dobit će srazmjeran broj sredstava za realizaciju ovih projekata. Znači, nemaju podaci koliko će biti po kojoj opštini, ali će biti srazmjerno, znači, veličine opštine i privrednih subjekata i broju nezaposlenih lica. Na tom području bit će odobravano i broju zahtjeva koji bude podnešan ukupno u Republici Srpskoj. Naravno, ne mogu učestvovati oni poslodavci koji nisu ispoštovali obaveze iz prethodnih projekata i poslodavci koji ne izmiruju obaveze po osnovu poreza i doprinosa. Kada je u pitanju projekat zapošljavanje kod poslodavaca, 60% sredstava bit će isplaćeno po prijemu radnika i zaključivanja ugovora sa zavodom, a preostalih 40% sredstava bit će isplaćeno nakon isteka perioda od 12 mjeseci.
Za komponentu samo zapošljavanje 70% ugovorenog iznosa biće isplaćeno po potpisivanju ugovora, a po podnošenju odgovarajuće dokumentacije od strane korisnika, dok će 30% sredstava biti isplaćeno po isteku 12 mjeseci. Za komponentu dokvalifikacije i prekvalifikacije Zavod učestvuje sa 50% sredstava stvarnih troškova i maksimalno može da iznosi 1000 maraka po jednom licu.